Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Did you know that household chores in Croatia are not just about cleaning and tidying up? They are a big part of daily life and a great way to practice your Croatian vocabulary. Whether you live alone, with family, or in a shared apartment, someone has to take out the trash, wash the dishes, and vacuum the floor, right? But what do Croatians call these everyday tasks? Stay with me to find out. Danas pričamo o kućanskim poslovima. Kućanski poslovi su zadaci koje radimo kod kuće svaki dan. Nisu uvijek zabavni, ali su jako važni. U Hrvatskoj, kao i svugdje, ljudi kuhaju, čiste, peru rublje, usisavaju, brišu prašinu i još mnogo toga. Djeca uče pomagati roditeljima. Možda postavljaju stol, peru suđe ili zalijevaju biljke. Odrasli često dijele kućanske poslove. Jedan kuha, dok drugi pere posuđe. Netko ide u kupovinu, a netko čisti kupaonicu. Najčešći kućanski poslovi su kuhanje. Mnogi ljudi vole kuhati hrvatsku domaću hranu, poput juhe, gulaša, sarme ili pečenog mesa. Pranje suđa. Ako nema perilice, suđe se pere ručno. Pranje rublja. Koristi se perilica za rublje, a ljeti ljudi često suše rublje vani na suncu. Usisavanje. Posebno važno ako imate tepihe ili kućne ljubimce. Brisanje prašine. Svi znamo da prašina brzo dolazi, a polako odlazi. Čišćenje kupaonice. Nije baš zabavno, ali je vrlo važno. Odlazak u trgovinu. Svatko mora kupiti kruh, mlijeko i povrće. Iznošenje smeća. Jednostavan, ali nije baš omiljen posao. U mnogim obiteljima ljudi dijele poslove. Tata možda usisava, mama kuha, a djeca pospremaju igračke. Sve ovisi o dogovoru. Neki ljudi vole imati raspored, dok drugi rade kada imaju vremena. U studentskim stanovima često postoji lista tko pere suđe koji dan, tko ide u trgovinu, tko čisti kupaonicu. Nije uvijek savršeno, ali funkcionira. A sada pitanje za vas. Koji kućanski posao najviše volite, a koji ne volite? Pišite u komentarima. Možda volite kuhati, ali ne volite prati prozore. Ili obožavate usisavati, ali ne volite glačati. Bez obzira na to volite li kućanske poslove ili ne, važno je znati kako o njima pričati na hrvatskom jeziku. Nove riječi, new words. Household chores, kućanski poslovi. To clean, čistiti. To cook, kuhati. To vacuum, usisavati. To dust, brisati prašinu. To wash dishes, prati suđa. To do laundry, prati rublje. To iron, glačati. To throw out the trash, iznijeti smeće. Shopping, kupovina. Bathroom, kupaonica. Washing machine, perilica za rublje. Dishwasher, perilica posuđa. Dryer,
sušilica, schedule, raspored, to water plants, zalijevati biljke, korisne fraze, useful phrases, moram očistiti kuću, I have to clean the house, tko danas pere suđe, who's washing the dishes today, ne volim usisavati, I don't like vacuuming, kupujem u trgovini svako jutro, I shop at the store every morning, tko iznosi smeće, who takes out the trash, rublje je suho, the laundry is dry. Thank you for listening. If you enjoyed these episodes, give it a thumbs up and subscribe so you don't miss future episodes. I've got plenty more fun and useful topics coming your way, all in slow, clear Croatian to help you learn naturally. Hear you soon, and until then, happy learning and cleaning. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi.